Mračna ideologija i genocid fašističkog okupatora tokom Drugog svjetskog rata ostavili su veoma potresan, krvavi trag u našoj istoriji. U svirepoj akciji ustaškog vođe Viktora Tomića na teritoriji Srema 1942. godine uhapšeno je 10.000 stanovnika, uglavnom Srba. Većina je zverski mučena i pogubljena. Povodom sećanja na ovu tragediju u crkvenoj riznici Srpske pravoslavne crkve u Šidu bila je otvorena izložba Srem 1942. Autori izložbe su dr. Nikola Radosavljević i Bojana Arbutina iz Muzeja žrtava genocida i Radovan Sremac, viši kustos i arheolog iz Šida, koji o izložbi kaže. U toj akciji Viktora Tomića, koja se odigrala u tih nekoliko letnjih mjeseci 1942. godine, uhapšeno je oko 10.000 Sremaca. Mahom većina su to bili Srbi po tom nekom nacionalnom verskom osnovu, ali bilo je i komunista i Jevreja i svih drugih pripadnika svih drugih nacionalnosti koje su živjele u Sremu, koje su ustaške vlasti smatrali neprijateljskom, i smatra se da je ubijeno nekdo oko 7.000 od tog broja uhapšenih. Tako da je to najveći grupni zločin u to vrijeme načinjen na prostoru nezavisne države Hrvatske. Naš cilj naše izložbe je bio da se nekako da prikažemo ljudske sudbine, sudbinu tog običnog čovjeka. Najpoznatiji svakako od ubijenih je naš Sava Šumanović, koji je postoji simbol stradanja u Drugom svjetskom ratu, i on je svjetski poznat. Ali ajde, hteli smo da vidimo ko su drugi, ko su djeca koja su uhapšena, žene koje su stradale, o tome se ne priča, i to smo htjeli da prikažemo, tu ličnu sudbinu malog čovjeka, nepoznatog, danas anonimne žrtve. Naravno, pored toga morali smo da prikažemo i opšti kontekst i politike nezavisne države Hrvatske, ali celu tu jednostavnu akciju, kako bi posjetioci vidjeli šta je cilj bio, a cilj je jednostavno bio genocid, istrebljenje nepoćudnih elemenata. Tako da izložba ima i ta neki dokumentarno istorijski, ali možda reći i neki umetnički mali moment, kako bi se zaokružila cela priča. Autori su na upečatljiv način, uz bogatu istorijsku dokumentaciju, predstavili sudbine i stradanje ljudi, među kojima je bio i poznati slikar Sava Šumanović. Izložbom je obeleženo 80 godina od masovnih ratnih zločina fašističke vojske nad stanovnicima Srema, kao podsjećanje na strašnu tragediju koju ne smemo zaboraviti i činjenicu da su sloboda i mir najvrednije tekovine čovečanstva.